Celu godinu Narodno pozorište Pirot posvećuje obeležavanju jubileja, 80 godina rada. 80. godišnjica postojanja profesionalnog oblika Narodnog pozorišta Pirot. Takođe i 135. godina pozorišnog života u Pirotu, od kad je 1889. godine osnovana prva pozorišna družina pirotska. U samom početku je pozorište brojalo oko 30 amatera glumaca, od kojih je kasnije 22 postalo profesionalnih. Profesionalno pirotsko pozorište danas je po broju zaposlenih najmanje u Srbiji, ali to ansambl ne sprečava da stvara. Uz redovan godišnji repertoar od 4 predstave, u godini jubileja mnogo programa. Biće tu raznih pozorišnih predstava, biće tu promocija knjiga, biće tu izložbi kostima, izložbi fotografija. Taj naš plan počinje već u februaru mesecu, 27. februara nam gostuje Artefakt kuća, Artefakt pozorište sa predstavom Naš sin u režiji Patrika Lazića, koji je režirao pre nekoliko godine i u Pirotskom pozorištu. Sa ansamblom ponovo radi reditelj Hasanaginice Andrej Cvetanovski. Uveliko se priprema čuvena Gogoljeva ženitba. Predstava koja će priča o padu naših vrednosti i šta je za nas bitno i gde bi trebala da se traži ljubav, da li treba da se traži preko veza ili da se nađe prirodno. Svaki rad sa novim ansamblom je za mene jedno lepo iskustvo, a još lepše kad se vraćaš i vidiš da ansambl i ljudi su napredovali. Premijera ženitbe sredinom marta najavljuju iz pozorišta. Sa glumcima iz pirotskog ansambla na sceni će biti i njihov kolega iz Niša, Mladen Milojković. Scenografiju, kostime i video dizajn za ovaj komad radi Sergej Svetozarev, muziku Dimitar Andonovski. I ova predstava biće adut pozorišta za ovogodišnje festivale.